Ekipe AD Novi Pazar puta završile su najveći dio posla oko saniranja oštećenja kolovoza na putevima naše opštine. I pored asfaltiranja kolovoza i makadamski put prema Vuči potpuno je uređen za bezbjedno odvijanje saobraćaja. Dobra vijest za vozače naše opštine je da su oštećenja na kolovozima sanirana i putevi bezbjedni za normalno odvijanje saobraćaja. Pored asfaltiranih i na makadamskom putu prema Vuči radi se na sanaciji kolovoza. Na ovom putnom pravcu dosta smo izvršili nasipanje materijala s profilisanjem i dodatkom materijala sa pozajmišta Šerenice, gdje smo nasuli preko 1850 kubika materijala sa valjanjem, tako da je taj putni pravac kompletno nasut i u dosta pristojnom stanju je doteran. Tokom narednog perioda planiramo na ovom istom putnom pravcu da kopamo kanale, odnosno da izvršimo odvodnjavanje, čišćenje kanala, kao i kresanje šiblja, košenje trave oko puta, odnosno uređenje samog puta. Pored ovog putnog pravca, za ovo letnje održavanje, krpili smo putni pravac, odnosno krpljenje asfaltom, putni pravac Melaje, Golać, Melaje, Ramaševo, odnosno R236, gdje smo utrošili tokom prošle nedelje oko 42 tone asfalta i ove nedelje planiramo oko 20 tona da dovršimo ovaj putni pravac. Također na ovom putnom pravcu na deonici Melaje-Bačica planiramo i da sečemo šiblje, odnosno uređujemo trasu. Treći putni pravac koji također smo radili u ovom periodu je R231 Tutin-Leskova-Ugao. Na ovom putnom pravcu izvršili smo detaljno krpljenje udarnih rupa asfaltnom masom, gdje je utrošeno oko 130 tona asfalta. Također na ovom putnom pravcu planiramo da čistimo kanale, rešavamo odvodnjavanje puta i također da na deonici kroz Leskovu, odnosno da izvršimo uređenje trase, košenje trave, kresanje šiblja i tako tokom ovog mjeseca planiramo da zaokružimo ova tri putna pravca sa ovim pozicijama koje se nabrojaju.